poštovanje saobraćajnih propisa mnogo je više od kulture življenja i čini nam se svakodnevno treba da govorimo o tome, jer nepoštovanjem propisa možemo da ugrozimo i vlastiti i tuđi život. Lako je brzinu smanjiti. Naziv je preventivne kampanje koja je u toku. Direktor Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske Mladen Petrović je jutros sa nama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Često nam statistike upravo kažu, ima svakodnevno da se govori o bezbjednosti u saobraćaju i zato ste i vi jutros tu. Na koji način se provodi kampanja i kada je počela? Ja bih samo da je podsjetim naše gledalce da smo mi već emitovali pa gotovo svako jutro priloge upravo u kojima se govori o bezbjednosti u saobraćaju. Pa jeste, to je neka tematika, kako ste u uvodu rekli, to je u stvari kultura, znači bezbjednost saobraćaja polazi od sami nas, pojedinačno, individualno i to je neka kultura, da kažem, u saobraćaju kultura življenja. I same te brojke pokazuju da nije nikad dovoljno edukacije i prevencije u bezbjednosti saobraćaja. Vi kao medijska kuća već par godina pratite nas kao medijski sponsor, i ne znam da li to nazva kao sponsor ili kao neku tehničku saradnju, s obzirom da je to neki zajednički interes i da je to jedna humana stvar gdje jedino tako možemo dopremo do svakog građanina da vidi koliko je to bitno da poštuje saobraćajna pravila. Mi evo ove sedmice počinjemo kampanju, odnosno od ponedjeljka je zvanično ona počela, ali je obilježavamo sutra, odnosno u srijedu, 12 sati na Trgu Krajine u Banja Luci, zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, Ministarstvom saobraćaja i veza, Automoto savezom i sa našim, da kažem, partnerima Auto Milovanović, Vitinkom i vama kao medijskim sponzorima RTRS-om. Tako da će tu biti izložena jedno polupano auto koje je učestvovalo u saobraćajnoj nezgodi, gdje će moći da vide da kažem i dječica i odrasli kako izgleda kada jedno auto učestvuje u saobraćajnoj nezgodi, kako ono izgleda. Biće vatrogasna kola, biće naša ekipa koja će da edukuje tu djecu, biće promotivni materijal i mislim da je taj početak kampanje baš na tom mjestu gdje je najveći protok građana koji može da se osvijesti, da vidi da malo, možda na sekundu promijeni svijest koliko je bitno da poštuju saobraćajna pravila i da bi bili oni prvenstveno, a mi i ostali bezbjedni saobraćaj. Bili ste pa gotovo u sve jednoj osnovnoj i srednjoj školi u Republici Srpskoj? Jesmo, trudimo se da obiđemo gotovo cijelu Republiku Srpsku, da obiđemo sve gradove, ono što obiđemo jedne godine, ne možemo naravno u jednoj godini da obiđemo sve i zbog nekih financijskih uslova koje imamo, odnosno nemamo, a i zbog ljudstva jednostavno teško je pokriti cijelu Republiku Srpsku za jednu godinu. Tako se trudimo da svake godine mijenjamo gradove i opštine i da dopremo do svakog djeteta. Jer nam je upravo i ciljna grupa jesu i djeca i srednjoškolci. Sad kad neko kažeš kakve veze imaju djeca sad, da kažem, imaju. I oni su učesnici u saobraćaju. A druga stvar, oni su nam ciljna grupa jer upravo taj možda metod da djeca edukuju odrasle, možda čak bolji nego da mi odrasli već imaju ustaljene navike, da pođemo mi od samih nas. Imamo neke navike koje se onako pridržavamo, ne znamo ni što, da li se vežemo kada krenemo u putu, ne vežemo se odmah pri pokretanju. Vjerojatno prekoračuje svako od nas brzinu u nekom malom omjeru ili većem, zavisi od individualaca. Tako da nas teško možete promijeniti, ali kad mi djece objasnimo pa djeca opomenu roditelje, mislim da je to mnogo efikasnije i pogotovo kad nauče od malih dana koliko je bitno na poštu pravila, onda je to neka, da kažem, u perspektivi bolja stvar. Također radimo i u srednjim školama gdje srednjoškolcima imamo jednu jako značajnu kampanju Kad se život preokrene, gdje invalidna lica objašnjavaju kako doživjela saobraćajnu nezgodu i kako im se život promijenio u jednoj sekundi, bukvalno od jednog normalnog života. I to je jako emotivno jer oni to pričaju iz prvog lica i pričaju, bukvalno o sebi pričaju. I njima se ovim prilikom zahvaljujem, jer treba smoći snage i vraćati se stalno, vraćati te slike koje se desile, a nisu baš lijepe slike i nije im baš, da kažem, život ih u tom trenutku se totalno promijenio, ali izaziva veliku emociju kod budućih učesnika u saobraćaju, kod srednjoškolaca 3. i 4. godine, da kažem, srednjih škola. I mislim da je to najupečatljivije što imamo sada od kampanja. Da li generalno možemo da budemo zadovoljni stanjem bezbjednosti na putevima Srpske, odnosno uvijek kažemo može bolje? Odnosno, da li su te takozvane crne statistike u padu? Pa dobro, mislim, zadovoljni ne možemo biti nikada. Kad budemo imali 0 žrtava, bit ćemo zadovoljni. Naravno, da. Ali onda opet imamo teške povrede i tako dalje. Tako da teško reći tu sada da je neka pozitivna stvar. Ali imamo smanjenje u posljednjih 10 godina. Mi smo 2011. do 2022. smanjili sa 163 saobraćajne nezgode sa smrtnim ishodom na brojku od 100.
i prošle godine je bilo, da kažem, najmanje saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom. Ova godina, sada u ovom periodu, je malo nas iznenadila. Imamo povećanje broja smrtnih ishoda, tako da do ovog momenta, ja mislim, do juče je bilo 41 stradalo u saobraćaju ove godine i to nam malo onako, da kažem, ne djeluje baš optimistično. I bojim se da ćemo ove godine imati, prekoračit ćemo tu brojku 100, da nećemo više biti u padu ni u stagniranju. Jednostavno, šta je uzrok teškoj saobraćajnim nezgodama, svako, kažem, individualno utiče na najveći faktor je čovjek, svakako. Naravno. Ali povećanje mobilnosti nakon pandemije koronavirusa, malo povećanje slobode ljudi, kretanja, ljetovanja, turističke destinacije i sve što se otvorilo i vratilo neku normalu, sada je to povećalo i, da kažem, rizik od saobraćajnih nezgoda. Mi se naravno trudimo u našim kampanjama da to što više i podignemo svijest, edukujemo i preventivno djelujemo, ali se bojim da bez tih nekih preventivnih mjera koje provodi MUP, da su one najdjelotvornije, nažalost, jer svi se mi ponekad ljutimo kad nas ona kamera slika i kad dobijemo kaznu i ne možemo da prođemo nigdje bez kamere, ali vjerujte, mali je to novac koji se plati za kaznu, koliko ona može da utječe i da spasi i da spusti taj broj. Jer možda mi ne razumijemo neki koji nisu imali u porodici ili nekog bliskog da je doživio saobraćajnu nezgodu, ali oni koji su imali, oni vrlo dobro razumiju i vrlo znaju koji je to gubitak i za porodicu i za društvo. I često vidite na putevima poruke, usporite, neko vas voli. Ja to često kažem, ako ste već neodgovorni prema sebi, nemate pravo da budete neodgovorni prema i drugima, pa čak i prema svojoj porodici koja vas voli i koja može zavisi od vas. Tako da su mnogi tu faktori da bi makar malo počeli da razmišljamo kad sjednemo u auto šta se možemo da izgubimo. Malo toga možemo dobijemo, da li ćemo da požurimo, stignemo negdje na vrijeme, malo ćemo nešto dobiti, a možemo mnogo da izgubimo. Nerijetko možemo da vidimo da ljudi, ali doslovno upotrebiću ružan izraz, divljaju po ulicama. E sad, ko više čini prekršaj? Da li su to lica sa kraćim vozačkim stažom ili se negdje već ljudi opuste sa... Pa uglavnom, sama statistika kaže da oko 30% žrtava sa smrtnim ishodom su upravo te mlađe kategorije do 30 godina. Znači, od 18 do 30 godina one spadaju u 30% saobraćajnih nezgoda. I to su vjerovatno mlade osobe pune adrenalina koje nemaju dovoljno vozačko iskustvo, koje sjedaju u vozilo možda i nesvjesno kolika ih opasnost čeka, jer svako vozilo je ujedno potencijalni, da kažem, i neki okidač za neku nezgodu. I onda možda tako i nesvjesno mladi, poletni, željni dokazivanja, ne vjeruju nikome, oni su najpametniji, sve najbolje znaju. I onda upravo ova kampanja koju provodimo kad se život preokrene, upravo zbog toga i jeste da im kažemo da ta jedna sekunda, je li to neko dokazivanje djevojci, drugarima, da to uopšte, znači, nemaju ništa toga, apsolutno. Znači, ni jednu stvar, neće niko da ih cijeni u društvu više zato što su oni nešto, vozili su, ne znam kojom brzinom, pa i na autoputu, evo i sada najavili ste prije ovog priloga da se širi mreža autoputeva i to je dobra stvar što se tiče bezbjednosti saobraćaja. Jer autoputevi su najbezbjedniji vid drumskog saobraćaja. Tako da ćemo mi samim tim povećati. Ali i tu, ako prekoračite brzinu i vozite, u alkoholisanom stanju i vozite mimo svih ograničenja, ne može ta geometrija puta da izdrži, da sačuva vaše vozilo i vaš život. Znači, opet je do vas. A ono što je do vas, barem vi potrudite se, budete toliko odgovorni da uradite što je do vas, a već ostale faktore puta, faktore neke sreće, klizavosti i tako dalje, to... Na to ne možemo da utičemo. Upravo tako. Vi ste na početku razgovora rekli da smo mi dugogodišnji partneri, odnosno Agencija za bezbjednost saobraćaja, tako i MUP i Automoto Savez. I nebrojeno puta smo pričali o različitim kampanjama. Između ostalog, govorili smo i o upotrebi sjedalica za djecu, autosjedalica, vezivanju pojasa, upotrebi mobilnih telefona. Evo, recimo, gdje smo možda napravili najveći iskorak? Gdje najviše poštujemo pravila i propise? Pa da kažem, ovako, indikatori koje radimo svake godine, indikatori su se poboljšali malo što se tiče i samog pojava. Generalno, svi su indikatori se poboljšali i brojke su povećane s obzirom da nisu dobre i dalje u odnosu na neke evropske zemlje, ali opet kažem, prvenstveno je to uticaj represivnih mjera.
Ja ne mogu da kažem da budem sad, da kažem, to je utjecaj agencije i nas i vas medija, mi sad pričamo i sad nas ljudi slušaju i on će jednom sutra se promijeni i da poštuju se. Ma po džepu treba. Bitno je, pa dobro, mislim, možda je ružno reći tako, ali jednostavno mi na to smo navikli i jednostavno tako funkcionišemo. Ja se nadam da ćemo doći u jedan period života neke, da kažem, evolucije i kad ćemo početi da djelujemo mentalno, da budemo na višem nivou, da ne mora niko da nas kažnjava da bi poštovalo pravila. Znači, jednostavno mislimo o sebi, da nas neko kažnjava da bi nas sačuvao, a ne da bi nas kaznio. Naravno. Da promijenimo, znači, taj neki način razmišljanja i šta je suština. Tako da, i mi smo zajedno s vama i na svakoj kampanji je vaša medijska kuća bila i non stop pričamo koliko je bitna je autosjedalice, koliko je bitan pojas. Sve su to elementi koji preko 50% smanjuju ishod saobraćajne nezgode. Da li smrtni, da li tešku povredu, znači, to su ozbiljni procenti. Uh-huh. Vi kupujete, što kaže moj kolega Milija, vi kupujete robu na 50% sniženja i oduševite se kako je. A ovo vam čuva život 50% više i vi ga ne vežete. Sad, baš tako. Šta je, a ne košta vas ništa. Samo vas može da spasi. Tako je, to su ti neki apeli gdje mi stalno to pričamo, ali kažem opet, nije dovoljno pričati. Moraju te represivne mjere, ali ne mogu ni represivne mjere da budu same, bez nas, vas, da građani čuju šta je. Jer oni obično se ljute kad su kažnjeni, ali zato kažem, bitno je da im se objasni šta je suština i onda će možda i da prihvate lakše kazni ili da smanje broj kazni. Kako će izgledati ljeto u Agenciji za bezbjednost saobraćaja? Da li će vaše aktivnosti biti pojačane? Odnosno, da li su u pripremi možda i neke nove kampanje? Pa dobro, mi preko ljeta imamo, da kažem, smanjenje tih konkretnih kampanja s obzirom da smo fokusirani na škole. Tad su škole na raspustu i MUP ima svakako pojačane kampanje zbog godišnjih odmora i veće koncentracije na putevima. Mi ćemo svakako da sprovodimo, znači, u kontinuitetu kampanje sa, da kažem, preventivne i preko radio džinglova i gostovanja na medijima, dijeljenjem flajera i sve ono što radi agencija, ali se pripremamo za jesen gdje opet počinju kampanje vezano i za brzinu i za pješake. I, mislim, sve te kampanje mogu trajati cijele godine, ali tražimo određene mjesece gdje je najveća, da kažem, nam ciljna grupa. Uh-huh. Kad su sad je brzina, je li sezona godišnjih odmora. Prije toga smo imali alkohol obično imamo pred novu godinu kada je sezona slava, pa smo imali prije mjesec dana pojas, lako je pojas vezati. Uh-huh. Imali smo prije toga pješake. Imat ćemo pješake kad se krene u školu, opet obilježavanje školske godine u septembru. Tako da svaki mjesec nekako napravimo šta nam je ciljna grupa i pokušamo cijele godine raditi u kontinuitetu. Budući da će mnogi putovati na odmor i izvan granica Republike Srpske, koja bi bila vaša poruka, odnosno kako da pripremimo vozila, da se informišemo o pravilima u drugim državama i slično? Često kažemo nemojte po najvećim vrućinama voziti, sad kako će nam ljeto biti, vidjet ćemo s obzirom da su ove kiše svakodnevne. Pa dosta toga smo i rekli, mislim, slična su pravila u svim državama u regionu, pa čak i u Europi nema tu neke pretjerane mudralije, znači ograničenja se mogu razlikovati u 10-20% maksimalno i bitno je da ono što mi možemo da uradimo, što sam već ponovio bezbroj puta, ono što je do nas, da pazimo na pneumatike, odnosno na gume, da su nam ispravne kočnice, ulje i to što možemo mi da doprinesemo. Naravno da je auto tehnički ispravno, ne može svako da priušti naravno i novo auto i najnoviju tehnologiju, ali može barem toliko da vodi računa ako već mu je život u pitanju i to je njegovo prevozno sredstvo gdje vozi svoj život, onda može da obradi to što je do njega. A ovo sve ostalo je sada neka, da kažem, druga i viša sila, tako da ja im savjetujem, znači ono što je do vas, uradite, informišite se, nemojte voziti umorni, pogotovo po velikim vrućinama i umor se pojačava i dešavaju se često. Tad se više dešavaju saobraćajne nezgode da nije ni uzrok ni brzina, nego čovjek je možda zaspao. Uh-huh. Mobilni telefoni, koja je sad tehnologija bez koje niko ne ide na odmor. Mislim, ne živi bez te, a ne ide na odmor. Ali prilikom odlaska na odmor, obično svi drže u ruci telefon, gledaju navigaciju, gledaju gdje će da idu, da ne gube vrijeme kad stignu, nego da odmah oni se pripreme, ali baš u toku vožnje se pripremaju. Tako da, veliki broj mladih ljudi, pogotovo stara i starijih, su prisutni na društvenim mrežama, na portalima, gdje počinju tokom vožnje da ne samo pričaju na telefon i da kažem kuckaju poruku, što je nezamislivo. Sad počinju i da scrollaju, da traže neke vijesti, da čitaju šta se dešava novo u regionu. I to je jedna kategorija koja se teško može uočiti kad se dešava saobraćajna nezgoda. To kao indikator, mi ne možemo, kad se radi analiza saobraćajne nezgode, jako je teško utvrditi telefon, mobilni telefon kao indikator. Ali ja apelujem i mislim da će toga sve više biti,
da opet te 2-3 sekunde što ćemo nekom da odgovorimo brzo, da pogledamo nešto, su nam preveliki rizik za ono što možemo da izgubimo. Tako da to je jedan od apela, se pripremimo prije odlaska na godišnji odmor sa svim informacijama, da vozimo po ograničenjima, da ne vozimo umorni i da imamo auto koje je tehnički ispravno da može da pređe taj put. I motociklisti svakako sa pojavom ljepšeg vremena. Pa da, sad je lijepo vrijeme, znači morate paziti motocikliste i lijevo i desno da gledate na sve retrovizore. Isto tako i oni da se odgovorno ponašaju. Pa naravno, i oni, pa ja apelujem stalno za pješake. I pješaci učesnici saobraćaja i pješaci ne mogu da prelaze, znači, na biciklu pješački prelaz, ne mogu da pretrčavaju, ne treba ni previše sporo da idu ako su mogućnosti da pređu brže. Slušalice u ušima. Slušalice u ušima, naravno, mnogo je tu faktora, a ne da pješak prelazi pješački prelaz kao da je oslobodila zgrada i ide polako, a svi ga čekaju trube, jer su i vozači nervozni i pješaci donekle i treba naći kompromis, treba biti smiren i strpljiv. Tako. I to će nam spasiti sigurno život. Svi smo pod stresom, živimo brz život. Evo na kraju razgovora, ja bih se vratila na početak, dakle sutra Trg krajine. Sutra Trg krajine, Agencija za bezbjednost saobraćaja u saradnji sa dva ministarstva saobraćaja i veza, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Automoto savezom i Autokuća Milovanović Vitinka i vi kao medijski pokrovitelj u 12 sati, kogod može da dođe od građana, naravno dječice će biti, jer za dječice će biti ovaj spremni pokloni i to njima najzanimljivije je ta, da kažem, taj neka mala mali znak pažnje i da koji će ih posjećati na to zbog čega su tu došli i šta su naučili, šta su vidjeli i šta možda ih očekuje u budućnosti i da oni naravno prenesu nama starijima šta treba i šta ne treba da radi. Gospodine Petroviću, hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa. Ja se nadam da ćemo svakim danom imati sve bolju statistiku, ajde to tako da kažem, da ćemo sve više i više svako raditi na podizanju svijesti sam kod sebe, jel? Naravno, ja se nadam, to je, opet kažem, ljudski faktor je glavni i nadam se ćemo dostići taj nivo nekog mentalnog slopa da počnemo da razmišljamo o sebi, da ne čekamo da nas neko kazni i da nas neko drugi uči, jer jednostavno mnogo grešaka imamo i vidimo i možemo na nekim greškama i da naučimo, ne moramo da ponavljamo. Svakako. Hvala vam mnogo. Hvala vam.